su naši talenti. Atlas Televizije u saradnji sa Ministarstvom prosvjete u projektu promovisanja crnogorskih mladih talenata. Najbolji horovi osnovnih i srednjih škola pjevaće za vas svakog utorka u emisiji 5 do 5. Podržimo naše talentovane mlade ljude. Na struju, tad moje srce bije u ritmu melodije. Kada moje
muziku nastrujete moj.